tradicionalna Kotorvaroška kotličijada biće održana sutra, a sudeći po interesovanju ljubitelja lovačkih i ribolovačkih kotlića, u takmičarskom dijelu okupit će veliki broj ekipa iz zemalja regiona, a posjetioci će moći da uživaju u bogatoj gastroponudi tog dana. O kotličijadi, ali i turističkoj ponudi ove opštine govorit ćemo u nastavku. Sa nama u studiju su načelnik opštine Kotorvaroš Zdenko Sakan i direktor lokalne turističke organizacije Nemanja Knežević. Gospodo, dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliki broj ekipa sutra očekujete? Kako u takmičarskom? Pretpostavljam da ima i revijalni dio. Kotorvaroška kotlićijada kao jedan svevrsni brend naše lokalne zajednice, koja je poznata po brojnosti i posjetilaca i učesnika, bit će sutra održana na kupalištu Bjeline pored rijeke Vrbanje. Prošlogodišnja kotlićijada je bila rekordna po broju učesnika, 84 ekipe. Evo, do sada imamo prijavljeno 70 ekipa, a neki će se još pojaviti ujutru, tako da računamo da će to biti i više. Očekujemo lijepo vrijeme, računamo do 3000 ljudi da će se tu skupiti. Rijetko je preduzeće, institucija, udruženje iz Kotorvaroša da nema ekipu koja se takmiči ili u revijalnom dijelu. Znači, roštilji, pečenice, jednostavno jedan mali vašar koji je već 14 godina obitava, s tim da samo 2020. godine nije održano. Iz poznatih razloga. Da nema ni jednog incidenta, da se to je jedna zabava koja traje do u noći. Te arome, mirisi koje se zadrže u nozdrama vuku da se dođe do godine. Inače, pored domaćih ekipa naših i iz okruženja, iz okolnih opština, imat ćemo takmičari iz Mađarske, Srbije, Crne Gore, Hrvatske i Makedonije. Odlično. Ono što mene također jeste zanima, da li je kotlićijada, vi ste rekli mali vašar, svojevrsni vašar, dakle, da li je kotlićijada i više od gastronomske manifestacije, koji su još sadržaji pripremljeni? Jeste, baš tako. Ono zaista što u Kotorvarošu vlada u prethodnih 7 dana jeste praznična atmosfera i zaista ohrabruje ogroman broj turista koji dolaze i posjećuju u Kotorvaroš. I ono zaista što bih želio da naglasim jeste taj draž u takmičarskom dijelu, gdje ogroman broj ljudi uključuje se, želi da radi, sarađuje, da jednostavno da napravimo što bolju atmosferu i što bolju manifestaciju koja će da bude ne samo prepoznatljiva u Kotorvarošu i u našim lokalnim opštinama, već kao što je načelnik rekao i u Makedoniji, u Hrvatskoj, Srbiji i tako dalje, u zemljama okruženja. Dakle, boga mi će sutra biti jaka konkurencija, sve će lijepo i mirisati. Ja pretpostavljam da su se svi dobro spremili. Ko je sve učestvovao u pripremi manifestacije, možda neka lovačka udruženja, ribolovačka? Naša tradicionalna kotlićijada je gradska fešta i zaista maksimalno svi uključuju se i rade. I ovom prilikom želim da se zahvalim svim tim udruženjima i svim ljudima koji su učestvovali i naravno opštini Kotorvaroš, koja je generalni pokrovitelj naše tradicionalne kotlićijade. I ono što nismo rekli, osim da je sutra. Kada počinje tačno sutra? Kada se predaju uzorci? Da li je neophodna registracija, da to tako kažemo? I na kraju, koliko časova će biti proglašeni pobjednik? Takmičarski dio, postoje prepozicija, takmičarski dio kreće od 8 časova, nekih sat vremena pripreme, a 3 sata je priprema čvorbe. Imamo kategoriju lovačke, kategoriju ribolovačke čvorbe, gdje se nagrađuju po prva 3 plasirana. Napravite dobru čvorbu, što kažu, nemojte da se preljuti, nemojte da zagori, nemojte da presoli. Osnovno da imamo prave sastojke za ovu lovačku, da imamo što više vrsta divljača. Najčešće je kod nas to srnetina i divlja svinja, ali ja iz iskustva najbolje što sam probao bilo dodati fazan i zec. A za riblju čvorbu, koja je nešto da kažem malo složenija za napraviti, također više vrsta ribe. Mi smo obezbijedili šarana, bez šarana riblje čorbe nema. Po meni još kad tu dođe som i štuka, da je idealno. Iz Vrbanje se zna dodati bila riba, recimo specijalna mrena koja ima dosta u sebi ulja i koja tu čorbu obogati. Znači, u 12 časova se predaju čorbe na ocjenu. To traje nekih 45 minuta do sat vremena.
tročani žiri, stručni, kulinarski, ocjenjuje nekih 5 svojstava, boja, miris, ukus, sadržaj i gustina, od 1 do 5 i onda se to sabere i prve 3 čorbe. Poslije toga ide zabava, te čorbe se, da kažem, troše javno. Sve taj dan što se tu donese, to se praktično potroši. Opština Kotrovaroš je obezbijedila dovoljne količine točenog piva za sve posjetioce, šarana za riblje i čorbe, te začine. E sad, pomenuli ste dakle, stručni žiri. Ko je stručni žiri? Pretpostavljam su to neki provjereni kuvari? Da imamo kuvare koji su, da kažem, u svijetu kuhali Milenko Stojanović, zatim Jotanović i imamo jednog majstora koji će nam doći iz Horgoša, majstora čorbe, koji je gost. Jedno smo ga stavili kao trećeg člana ekipe, a inače Mađari su poznati. Dakle, međunarodni kao vrsni za pravljenje čorbe, pogotovo sa nekom pikantnom nijansom koju imaju. Malo su te čorbe ovako za naš ukus oštrije. Jeste. Ono što također mene zanima kada ste vi zapravo pomenuli broj učesnika, pomenuli ste i broj koji očekujete posjetilaca. Na koji način ste riješili smještaj učesnika? Ima li Kotor Varoš dovoljno smještajnih kapaciteta? Već sad premašuje broj kapaciteta, ali uz pomoć naših privrednika i ljudi koji grade naš Kotor Varoš, uspjeli smo da obezbijedimo i da uskladimo sve u skladu sa mogućnostima i da riješimo sve turističke kapacitete. E, odlično. Realno to postoji potreba za puno većim. Hotel već dugo nije u funkciji koji ima značajan prostor za kapacitet, ali mnogi privrednici su već napravili apartmane koje koriste za svoje potrebe. Onda kad treba nama izađu u susret, blizu su nam i Hajdučke vode. Tako da otprilike uspijemo to, ali daleko je to od realnih potreba. E, to hoću upravo da razgovaramo malo i o tome, da iskoristim uslovno rečeno priliku. Nekako često govorimo o turističkim potencijalima. Dug je put da potencijal preraste u proizvod. Koji su to potencijali u ovom smislu turizma kao privredne grane opštine Kotor Varoš? A Kotor Varoš, kad pogledate jedno ogromno područje sa 55.000 hektara, 32.000 hektara po šumama, rijeka Vrbanja sa mnoštvom pritoka, vodopada, Stara Kula, Kotor. Jedno prostranstvo koje kad prođete uz rijeku Vrbanju, niko ne ostane ravnodušan. E sad postavlja se pitanje koliko mi to trenutno eksploatišemo. Postoje 4 lovačka udruženja koje gazduju lovištima, postoje ribolovačko udruženje, planinarska društva i otprilike taj turistički dio svodi se kroz lovni, ribolovni, turizam, planinarski. Ne možemo se pohvaliti da smo tu otišli negdje, da li da imamo neki, recimo, seoski turizam, jer jedna migracija ruralna je ka gradu i sela su dosta pusta. Iako kad bi se neko pozabavio i uložio u to resursi u smislu kapaciteta, lako bi se mogli privesti tome. Vođeni višegodišnjim iskustvom, šta je, evo vama pitanje, možda trebalo promijeniti u organizaciji, eventualno promijeniti, izbaciti? Ono što bih želio da dodam jeste da Kotličijada svake godine prelazi u savršenstvo. I zaista ono što bih možda ja dodao, povećao bih zaista ovaj broj ekipa, još animirao ljude i još više omasovio. Mislim da Kotor Varoš to zaslužuje. Provjerit će naša ekipa, da vam kažem, sutra to vaše savršenstvo, kao što ste vi rekli, da kažemo, dakle, da će naša novinarska ekipa doći u Kotor Varoš da zabilježi sve to što će se dešavati sutra. I željela bih i ovo, pomenuli ste seoski turizam. Zvanični podaci kažu da opština Šipovo ima najveći broj registrovanih seoskih gazdinstava. Koliko ste vi iz budžeta grada, odnosno opštine, u mogućnosti da pomažete razvoj seoskog turizma, odnosno seoska domaćinstva, da im date određenu vrstu pomoći i podrške? Do sad tako nešto nismo planirali u budžetu, ali evo, sigurno u perspektivi je to potrebno. Ono što je po ovoj, što smo mi uradili, jeste formiranje turističke organizacije koja se bavi tim poslovima.
pored ove Kotečijade, jedna od najmasovnijih manifestacija plivanja za časni krst. Imamo tamo august jednu gastro prezentaciju na trgu Palih boraca i prosto nove godine. I to su postoje neki oko kojih se bavi trenutno turistička organizacija. I opština podržava sve te manifestacije. Sve te manifestacije, da. Jasno. Nemamo, nažalost, više vremena za razgovor. Vama hvala. Kao što rekao, sutra će naše kamere. Sutra ćemo mi doći vama u goste. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Dobrodošli.